Dobar vam dan, ovo su vijesti TV1. Radnici Tuzlanske Dite, njih 70, danas je dobilo prvu plaću nakon 4 godine. Poručuju da je za njihovo velika pobjeda, te dodaju da je sada fokus na konstantnom radu i razvijanju firme. Plate radnicima Dite su danas uplaćene na njihove račune. One jesu minimalne, ali kažu da se ne žale. Satnica je nešto veća od 2 marke, ali imaju dosta i prekovremenih sati, pa je to pristojna zarada. Drago nam je da smo dočekali, eto, mora se raditi dalje, idemo u nove radne pobjede, znači s optimizmom. Ne možeš da vjeruješ da ima toliko vremena došla da ne imaš plate i da odjednom dobiješ 2 godine. Znaš kako, osjeća ko leptir, da ću poletit negdje, stvarno što jest, jest. Zaista prošli mjesec dobro radimo i dosta smo posla napravili, evo nastavljamo. Ono što sam rekao, znači u nas se više ne gleda koje kakva zanimanje, struka, mi svi sve radimo, tako da očekujemo da ćemo i ovaj mjesec. Radnici svojim sredstvima izdvajanjem dijela toplog obroka osposobljavaju i parovod koji je neophodan za pokretanje proizvodnje deterdženata za veš. Odrekli smo se znači dijela toplog obroka da bi kupili cijevi, izolaciju i to što nam treba. Znači u ponedjeljak počinjemo sa izgradnjom parovoda na nove. Donijeli smo učinu odluku da iz svojih sredstava koje smo mi zaradili, znači nećemo ići sa trenutno s isplatom toplog obroka, kupit ćemo cijevi koji nas koštaju 25.000 i opština je učinu dogovorila, znači da će nam pomoći sa svojim komunalnim preduzećima da saniramo parovod. Početkom procesa proizvodnje praškastog programa Dita će stvoriti uslove za izvoz svojih proizvoda. Već ima zainteresovanih kupaca iz Srbije, Hrvatske i sa Kosova. Bosna i Hercegovina se ozbiljno priprema za Bečku konferenciju 27. ovog mjeseca. Naglasak na konferenciji bit će na infrastrukturnim projektima, a našu zemlju predstavljat će delegacija Vijeća ministara na čelu sa predsjedavajućim. Bosna i Hercegovina u Beč mora doći s dobro pripremljenim projektima. Od delegacije koju čine ministri Slavko Matanović, Mirko Šarović, Igor Crnadak te predsjedavajući Denis Zvizdić očekuju se dobre vijesti. Mogu samo reći da mi je drago što smo napravili dobar izbor, što smo koncentrisani na putnu infrastrukturu, na željeznice, na, evo, čuli ste već od strane Europske komisije prihvaćen projekat mosta kod Gradiške, koji je od ključnog značaja za povezivanje Republike Srpske i Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom i također aerodrom u Sarajevu, luka u Brčkom. BiH bi u Beču izvanično trebala zaključiti sporazum o granici s Crnom Gorom. Radi se o prvom sporazumu između dvije zemlje u okviru bivše Jugoslavije koje su ovaj posao završile. U Beču se sprema definitivna potvrda evropske budućnosti za zemlje regije, mišljenja je šef BiH diplomatije. I definitivna potvrda snažne podrške, ne samo političke, nego i financijske, za sve zemlje koje se odlučuju i koje će provoditi reforme. Reforme je nemoguće provesti ako svi nivoji vlasti ne budu funkcionalni i svako mora raditi svoj posao, kategoričan je Crnadak. Vi znate da je otprilike 60 do 70% poslova koji su pred nama na entitetima i zato očekujem da će i entiteti i Republika Srpska i Federacija kao i Savjet ministara, Brčko distrikt i niži nivoji u narednom periodu da rade svoj posao. Naglasio je Crnadak i da Bosna i Hercegovina nije u opasnosti da joj bilo koja zemlja u Evropskoj uniji ponovo uvede vizni režim. Osvrnuo se i na istragu o napadu na premijera Srbije Aleksandra Vučića 11. jula u Potočarima. Očekuje da će uskoro biti poznata imena odgovornih. Vjerujem evo da ćemo sa završetkom istrage uspjeti na neki način da stavimo tačku na ovo i zajedno sa našim prijateljima iz Beograda da se posvetimo daljem razvoju odnosa. Vijeću ministara je upućen zakon o postupku zaključivanja međunarodnih ugovora. Bosna i Hercegovina će u narednih mjesec dana dobiti veliki broj novih ambasadora širom svijeta, između ostalih i u Srbiji kao susjednoj državi, ali i u zemljama koje čine temelj Evropske unije, Njemačkoj i Velikoj Britaniji. Milun Kornjača odlukom Apelacionog suda Bosne i Hercegovine osuđen je na 7 godina zatvora za zločine u Čajniču 1992. godine. Sud ga je proglasio krivim da je u maju 1992. godine naredio odvođenje i zarobljavanje civila iz sela Brdo na Mostinu. Kornjača je oslobođen optužbi za sudjelovanje u ubijanju 27 civila zarobljenih u lovačkom domu. Porodice žrtava smatraju da je ovo preblaga kazna za zločin ovako velikih razmjera.
ovo je farsa da se dadne samo, da se odmeri kazna 7 godina za ovakav učinjeni rad i ovakav učinjeni postupak. Mi nećemo na ovome stati. Ovo je danaske premalo. Mi ćemo ići dalje dokle god moramo. Jer ja 20 godina mirno ne spavam. Moguće. Bivši logoraši zloglasnog logora Omarska oživjeli su danas bolne uspomene iz perioda kada su od maja do augusta 1992. godine bili zatvoreni u krugu rudnika kod Prijedora, a koji je početkom rata u Bosni i Hercegovini pretvoren u koncentracioni logor. Položeno je i cvijeće ispred zloglasne Bijele kuće. Puštanjem bijelih balona, sjećanjima bivših logoraša i članova porodica ubijenih, te učenjem fatihe i intoniranjem himne Bosne i Hercegovine, obilježena je 23. godišnjica zatvaranja logora Omarska kod Prijedora. Iz Saveza logoraša kažu da se ovaj dan obilježava u znak sjećanja na stradale, ali i radost za one koji su preživjeli. Danas obilježavamo ovaj dan, umjesto da to za nas radi država, da nam obezbijedi sve, da mi dođemo kao logoraši, samo ispričamo priču šta nam se desilo, da nam oni sve ostalo obezbijedi. Jer oni su dužni, vlasti ove države su dužni da nam obezbijede sve ovo, a na kraju vjerovatno mnoštvo njih ovo i negira. Za jedan od najzloglasnijih logora na sjeverozapadu Bosne i Hercegovine, mnogi kažu da je simbol stradanja nesrpskog stanovništva uopće na teritoriji BiH 1992. godine. Nivo ljudskosti i bića je bio na niskom nivou, da je život bio nula. Tako da, nema veze ako te prozove i ubije, nema veze, sve je bilo jednostavno. Današnja komemoracija se održava u znak sjećanja na zatvaranje koncentracionog logora Omarska, kroz koji je prošlo više od 3000 logoraša, a blizu 700 logoraša je ubijeno. Dio logoraša je ubijen na Koričanskim stijenama i na Hrastovoj glavici, a desetine logoraša podlegli su ranama zadobijenim tokom svirepih mučenja. Na mezari u Kovači u Sarajevu otvorena je manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2015. godine. Organizatori svake godine nastoje obogatiti program obilježavanja odbrane IGMANA, te će tako ovogodišnje u saradnji sa Savezom brigadnih udruženja i Udruženja ratnih generala proteći u defileu 1500 ratnih veterana. Ove godine je organizovana na takav način da sa tim veteranima zajedno u stroju budu omladinci, da budu učenici osnovnih škola, kako bi ove aktivnosti i ovo sve što se dešavalo, mladi prihvatili i nastavili da se obilježava. Bitka za IGMAN je jedna od najznačajnijih bitaka u Bosni i Hercegovini. Da se nije odbranio IGMAN, da se uspostavio treći prsten oko Sarajeva, čak i tunel DB kroz koji se prolazilo i kroz koji je disalo grad Sarajevo, više ne bi imao smisla. Na sjednici Vlade Republike Srpske usvojena je informacija o utjecaju suše na poljoprivrednu proizvodnju u 2015. godini. Naime, vremenske prilike uslovile su pojavu suše, čije će se posljedice manifestovati u agrarnom sektoru Republike Srpske u cjelini. Posebno su ugrožene Semberija, Posavina i Lijevče polje. Prema privremenim procjenama komisije, gubici će iznositi preko 156 miliona maraka. Kako se navodi u saopćenju Vlade Republike Srpske, najugroženija kultura je kukuruz, zatim povrće na otvorenom polju i voćarska proizvodnja. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici odlučila je da se preko posebnog tima izvrše kontrole u službama hitne pomoći u domovima zdravlja u ovom kantonu, jer je situacija u njima izuzetno loša. Sredstva su obezbjeđena i za stacionarne i za terenske ekipe hitne pomoći. Međutim, samo 30% stanovništva kantona ima obje usluge. Resorno ministarstvo zatražit će od direktora domova zdravlja iz 13 općina izvještaj o tome gdje se troše predviđena sredstva i odgovore zašto hitne pomoći ne pružaju usluge pacijentima na terenu. Ukoliko bude otpora, ministarstvo poručuje da će raskinuti ugovore sa domovima zdravlja. Mi ćemo izvršiti
još jednu kontrolu, onako metodom slučajnog uzroka, ićemo u raskidanje ugovora, ondje gdje se ne poštuju, znači, između domova zdravlja i Zavoda zdravstvenog osiguranja. Onoliko timova koliko je platio Zavod zdravstvenog osiguranja, toliko timova mora biti na terenu i nema niko pravo nikome da uskraćuje hitnu medicinsku pomoć na terenu, to jest našim stanovništvom. Obistinile su se najgore strepnje svih onih koji su strahovali za život 30-godišnjeg Tomislava Salopeka, koji je 22. jula otet u Egiptu. Islamska država objavila je jučer snimku u kojoj zarobljeni Tomislav na koljenima objavljuje kako će, ukoliko egipatske vlasti u roku od 48 sati ne oslobode zatvorene muslimanke, biti ubijen. Iz Hrvatskog ministarstva za vanjske i evropske poslove poručuju kako je Vesna Pusić u kontaktu sa egipatskim ministrom vanjskih poslova te kako će u skladu sa dogovorom i preporukama otputovati u Kairo. Na francuskom ostrvu Reunion u Indijskom okeanu, na kojem je nedavno pronađeno krilo nestalog aviona Boeing 777 malezijske aviokompanije, koji je nestao prije 17 mjeseci, pronađeni su novi avionski dijelovi. Iz Ministarstva transporta Malezije navode kako su pronađeni dijelovi sjedišta i prozora. Avion malezijske aviokompanije nestao je sa radara u martu prošle godine sa 239 putnika i članova posade na letu od Kuala Lumpura do Pekinga. Najmanje 17 osoba, među kojima 12 afganistanskih vojnika, poginulo je u padu vojnog helikoptera u gradu Zabil na jugu Afganistana. Navodno, pad helikoptera dogodio se zbog tehničkog kvara. Sa druge strane, iz talibanskog pokreta poručuju kako su helikopter raketnim projektilom srušili talibani. Radi se o najtežoj nesreći za afganistanske zrakoplovne snage otkako je u decembru NATO završio svoju borbenu misiju u toj zemlji. Spasilački timovi koji tragaju za nestalima nakon potonuća broda u Sredozemnom moru sa 600 ilegalnih afričkih migranata saopćili su kako ne očekuju da će naći još nekog preživjelog. Do sada je spašeno skoro 400 osoba, a italijanska obalna straža do sad je pronašla tijela 25 migranata. Samo ove godine više od 2000 osoba izgubilo je život u pokušajima da se brodovima domognu Evrope, podaci su Međunarodne organizacije za migraciju. Desetine hiljada ljudi okupilo se danas u Memorialnom parku Mira u Hirošimi povodom obilježavanja 70. godišnjice napada atomskom bombom na taj grad. Okupljeni su minutom šutnje odali počast stradalima puštajući na stotine golubova u nebo. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici 100 zemalja, što je najveći broj u svim svečanostima do sad održanima u Hirošimi. Premijer Japana pozvao je na ukidanje nuklearnog oružja. Sportske aktuelnosti u nastavku. Nogometaši Željezničara večeras na Koševu igraju revanš susret trećeg pretkola Evropa lige protiv belgijskog Standarda. Plavi su poraženi u prvom susretu sa 2:1, ali vjeruju da uz veliku podršku navijača mogu do pobjede i plasmana u play-off. Manje više sve poznato. Vidjeli smo ovog protivnika, znači prije 7 dana, radi se o zaista kvalitetnoj ekipi, puno kvalitetnih individualaca, naravno sve je to sklopljeno u jedan odličan tim i bit će to veliki izazov za ovu našu mladu ekipu. Najbolji BH atletičar Amel Tuka danas je potpisao novi sponzorski ugovor sa BH Telekomom koji će mu omogućiti još bolje pripreme za svjetsko prvenstvo koje se uskoro održava u Pekingu. Ovo je ali i drugim sportskim aktuelnostima opširnije u dnevniku u 19 sati, a za kraj vijesti informacije o vremenu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vrijeme prije podne, dok se u drugoj polovini dana očekuju lokalni pljuskovi. Najniža jutarnja temperatura je između 15 i 20 stepeni, na jugu do 26 stepeni, najviša dnevna temperatura je između 31 i 37 stepeni, na jugu do 40 stepeni.